Sastave timova za današnju utakmicu: Partizan, Omerović, Sredojević, Bajović, Vermezović, Petrić, Spasić, Brnović, Milojević, Šćepović, Vokri i Vučićević. Velež, Petranović, Hadžiabdić, Šišić, Barbarić, Đurasović, Rakimić, Repak, Jedvaj, Jurić, Karabek i Tuce. Milojević. Pokri. Opasan u 16 tercu i jedan iz tercu. Na nedozvoljen način zaustavljen je Fadil Vokri. Vidjet ćemo to ponovo. Opravdano dosuđen 11 terac za Partizan. Da čujemo i ocenu Vladana Stojakovića. Lepo se videlo ovde. Vokri je bio u prodoru i na njega startovao Barbarić. Možda on i nije želeo zaustavi loptu, evo pogledajte sada, lopta je već otišla, Vokri je gurnuo napred, a on je zakačio Vokrija, oborio ga i tu stvarno nije bilo nikakve dileme. Sudija Bujić, mi svi znamo za farsu oko određivanja sudije u ovoj utakmici, ali sudija Bujić izvanredno sudi ovu utakmicu i do sada nije napravio ni jednu, ni najmanju grešku, a i kod ove najteže presude bio je apsolutno u svemu u pravu. Jedanaestera za Partizan najčešće izvodi Nebojša Vučićević. Vidjet ćemo da li će to učiniti i ovoga puta u finalnoj utakmici, a recimo i to da je prvi penal u istoriji finala Kupa upravo izveo 57. igrač Partizana Kaloperović kada je protiv Radničkog izjednačio na 3-3. Partizan je 57. pobedio Radnički sa 5-3. Vučićević i pet... I jedan... bio Nebojša Vučićević. Pošao je na pravu stranu Vukašin Petranović, ali kada se pogodi gornji ugao golmanovog gola, onda je to praktično neodbranjiv udar. Da ga se bojimo. Petarde idu sada sa Partizanovog juga. Emira Tucea. Milojević. Prodor po desnoj strani. Četvrti minut. Za pet minuta dva gola Partizana, oba Nebojše Vučićevića. Evo vidite Milojevića, perfektan centar šut, pravo na glavu Nebojše Vučićevića. Zakasnio je golman Veleža Petranović. E, 2-0. Lopta prema Brnović, odličan pas, prilika za centar šut. Brnović, Šćepović, odnosno Milojević. Goran Milojević, 3-0. Isto kao i kod drugog gola, precizan centar šut, udarac glavom. I pogodak, vidjet ćemo to još jedan put. Vokri je odigrao, izvanredan pas prema Brnoviću. Brnović imao vremena da pogleda gde su njegovi igrači. Podigao je ruku Milojević i bio precizan. 3-0. Goran Milojević, njegov šesti gol na kup utakmicama. Još jedan puta Brnović i posle toga Goran Milojević. 3-0 u 51. minutu. Vučićević, Brnović, ponovo centar šut, Šćepović, 4-0, Vokri, 4-0.
pod Brnović upućuje precizan centar šut. U 51. minutu Milojević, a u 55. Vokri, posle idealnih centar šuteva Dragoljuba Brnovića. Pogledajte. 4-0. Vokri, na desnoj strani je Milojević. Odličan pas. Milojević, prilika za centar šut, vratio nazad Vermezović. Udarac Vermezovića i 5-0, ali neko je prevario golmana Petranovića. Peti gol Vermezovića. Odličan pas prema Repaku. Repak, šansa za Velež i gol. 5-1. Odličan prodor Zijada Repaka. 5-1. Zijad Repak, koji danas slavi 25. rođendan, eto svoje rođendansko slavlje, ako ne sa peharom, on će proslaviti ovim golom u finalnoj utakmici. Zijad Repak, 5-1, pogrešila je odbrana Partizana, vešt je Zijad Repak, brz, okretan fudbaler, dobar dribler i Omerović nije ništa mogao da učini. 5-1. Vidjet ćemo to iz drugog ugla. I dalje prodor Šćepovića. Spasić i Spasić. Gol. Stala je Otin. Sudija Bujić i njegov pomoćnik Peusan pokazuju da je gol regularan. Vidjet ćemo to još jedan puta. U svakom slučaju 6-1. I teško je sada... Ne. Videti.